Hvala. Gospođo Stojković. Srbija je u okviru onašnje Jugoslavije još 1946. godine Ustavom dobila ravnopravnost muškaraca i žena. Po aktuelnom Ustavu, u članu 15, takođe se jemči ravnopravnost muškaraca i žena. Ja ovaj koncept rodne ravnopravnosti doživljavam kao jedan ideološki konstrukt koji nema utemeljenje ni u biologiji, ni u prirodi, a ni u Ustavu Republike Srbije, s obzirom da je rod jedna kategorija koju on ne prepoznaje. Ali ko gura koncept rodne ravnopravnosti? Guraju nadnacionalne institucije tipa Ujedinjenih nacija, Evropske unije, OEBS-a, pa čak i NATO pakta koji imaju brojne deklaracije koje se bave ovim pitanjem, kao što je recimo Rezolucija 1325 Ujedinjenih nacija. Srbija, koja je preuzela da sprovodi te agende na putu za Evropsku uniju, kroz svoja koordinaciona tela upravo sprovodi to što bih ja nazvala, moje duboko uverenje je feminizacija društva, a ne nikako borba za ravnopravnost. Hvala. Gospođo Đukić Dejanović.